Sva javna preduzeća, fondovi i zavodi na području Brčko distrikta imaju rok od 15 dana da dostave lične podatke, funkcije kao i visine zarada zaposlenih i imenovanih. Trenutno u javnom sektoru Brčko distrikta zaposleno oko 4.500 ljudi i da se sredstva koja se izdvajaju za njihove naknade, plate i dodatke koje imaju na platku, dodatke koje imaju na plate kreću negdje oko 120 miliona KM na godišnjem nivou i svakako da će ova dva registra koja se uspostavljaju biti dobar mehanizam za transparentno korištenje i trošenje tih sredstava. Izmijenjene su i odredbe pravilnika kojima se reguliše zapošljavanje. Ukoliko se desi da određeni kandidati na javnom konkursu imaju isti broj bodova, da se dalje boduju na način uspjeh koji su ostvarili u pismenom testiranju prilikom intervjua ili njihova dužina čekanja zavodu za zapošljavanje ili trećeg i kao zadnji kriterij jeste njihova prosječna ocjena u njihovom školovanju. Vlada Brčko distrikta predstavila i novi zakon o udruženjima i fondacijama kojim se prije svega reguliše poslovanje nevladinog sektora. Zakon predviđa i funkciju inspektora koji će se baviti kontrolom rada ovog sektora. Između ostalog zabranjuje se otvaranje nevladinih organizacija na kućnim adresama ukoliko to nisu jasno određeni prostori u okviru stambene jedinice.